Reforme na evropskom putu nemoguće su bez ustavnih promjena. Stav je to bosansko-hercegovačkih intelektualaca. Više je pitanja koje trebaju biti riješena, među njima i problem jezika, RTV servis, popis te izvršavanje presuda suda u Strasburu. Naredna godina bi trebala biti godina pomaka ka Evropskoj uniji. Do tih pomaka neće doći, kažu na krugu 9-9, ukoliko ne dođe do sveobuhvatne reforme koja će morati obuhvatiti i Ustav Bosne i Hercegovine. Prije ili kasnije evropskim integracijama i činjenicom da je Bosna i Hercegovina ozbiljno na putu ka Evropskoj uniji, mi ćemo se morati prilagođavati. Bosna i Hercegovina, njen politički sistem, njen ustavni sistem i ekonomski sistem morat će se prilagođavati Evropskoj uniji i evropskim integracijama. Ustavne promjene nemoguće je provoditi bez volje građana. Do sada je priča o ustavnim promjenama uglavnom neslavno završavala, bez političkog, ali i građanskog konsenzusa. Bosna i Hercegovina sada ima u ovom trenutku jako veliki broj pitanja koje mora riješiti, i pitanje jezika i pitanje izvršavanja presuda i policije u saglasnosti sa evropskim principima i javnog RTV servisa i popisa. Neke stvari je nemoguće promijeniti bez ustavnih promjena. Primjer je presuda Sejdić-Finci, ali slična u slučaju Pilav. Nemoguće je provesti uspješne reforme ekonomskog sistema prije svega bez onih ustavnih promjena koje bi takve unutrašnje reforme provodile. Podsjećamo, 2014. godine Velika Britanija i Njemačka su inicirale preusmjeravanje fokusa reformi sa ustavnih promjena na ekonomske teme. Nakon toga je u drugi plan došla presuda Sejdić-Finci. Usvojena je reformska agenda koja predviđa reforme ekonomskog sektora.